privodimo kraju, u stvari, radove na uređenju kompleksa Senjak. Danas se postavlja završni sloj asfalta. Time će biti završena izgradnja ove saobraćajnice interne kojom će se kretati cisterne mazuta u narednoj grejnoj sezoni. Vrednost ove investicije je 6,5 miliona dinara. Toplana je sama finansirala izvođenje svih ovih radova. Ostaće nam da sredimo nakon toga još nešto u ovom kompleksu, ali je ovo bila najveća investicija što se tiče ove godine.